Gospode, tebi pripadaju sve hvale. Tebi se izvršuju zaveti, Bože mili naš presveti. Ti slušaš svaku molitvu, Svaku dušu koja je u telu. bezakonja ako pritiskuju, Ne daješ mesta grehu. očistit ćeš grehe sve naše, blago onome koga ti primiše, da u domu tvome boravi I da se sa tobom sjedini. Nasitit ćemo se tvojom dobrotom, ponosimo se svojom uzdanicom i svetinjom crkve tvoje donosiš nam pravde svoje. Ti koji si postavio gore, postavio planine i reke. Opasao si se jačinom svojom čudesnom. Utišavaš huku morskih valova i bune svih naroda. Boje se tvojih čudesa svi Krajevi zemaljski sve što se javlja jutrom i leže onda večerom, ti budiš da slavite